the bronze medal. Zdobywczynią brązowego medalu jest reprezentantka Czarnogóry. Representing Montenegro, Maja Rajković. Iza nas je istorijska nedelja crnogorskog paraolimpijskog pokreta. Maja Rajković je osvojila bronzanu medalju na Evropskom atletskom prvenstvu u Poljskom Bydgoszczu, onu medalju koja joj je izmakla u posljednjoj seriji na prethodnom Evropskom prvenstvu u Berlinu 18. godine. Način na koji je to uradila, energiju koju je uložila protekle tri godine, daju posebnu težinu toj medalji. Uspjeh su upotpunili fantastični golbalisti, jedna mala ali odabrana četa selektora Nikole Čurovića čini čuda na Evropskom prvenstvu B diviziju Paju Lahtiju i plasmanom u finale izborili su status elitnog A divizionaša i siguran sam da će u A diviziji predstavljati tvrd orak za velike paralimpijske sile. Ostaje žal što Luka Bakić na winner turniru u slovenačkom Laškom nije izborio status nastupa na paralimpijskim igrama u Tokiju, eliminisan je u četvrtfinalu, ali sam siguran da svojim kvalitetom zaslužuje jedno od tri mjesta bipartitne komisije kako bi uparili tim sa Filipom Radovićem na paralimpijskim igrama. Ponosan sam na crnogorske paralimpijce. Znao smo od prilike i ranije da je Maja Rajković po tim rangoistama naš najozbiljniji kandidat za osvajanje medalje. I ona je uspjela, eto, poslije onog njenog nastupa iz Berlina 2018. godine da izdrži, da istraje i u jednom dobrom takmičenju uspjela da osvoji bronzanu medalju, čime smo mi produžili taj niz i na trećem uzastopnom evropskom prvenstvu uspjeli smo da osvojimo medalju iz paraatletike. Zadovoljni smo, bilo je teško, bilo je malo i pritisaka. Maja Rajković je pokazala taj karakter i uspjela je da pobjedi ukrajinsku takmičarku koja je na prethodnom evropskom prvenstvu, tako reći u posljednjem hicu, također ispred nosa joj odnijela medalju. U ovim disciplinama gdje su naši paraatletičari nastupali bilo zaista velikih i dobrih rezultata. Rekao bih da ono što je bilo u Berlinu dovoljno za neko odličje, za neku medalju, na ovom prvenstvu je bilo možda dovoljno za neki plasman na 6. ili 7. mjesto.